Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Pljevačku hroniku za četvrtak 20. jun. Na samom početku najvažnije vijesti dana. Opština Pljevlja u saradnji sa firmom Prokon ugovorila izradu projektne dokumentacije za izmjenu azbestnih cijevi od izvorišta Jugoštica do bazena Bogiševac. Dodijeljene diplome Luča u srednjoj stručnoj školi. Završni koncert učenika javne ustanove škole za osnovno muzičko obrazovanje. Uskoro inženjerska škola nauke peta u organizaciji Ksana. Za tri godine u okviru Srpskog kulturnog ljeta održane 42 tribine. Revija dokumentarnog filma u Pljevljima. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i vruće. Predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš sa saradnicima održao je sastanak sa predstavnicima firme Prokon i eksperimentima za oblast vodosnadbijevanja, a tema je izrada projektne dokumentacije za zamjenu azbestnih cijevi od izvorišta Jugoštica do bazena Bogiševac. Prema riječima Vraneša, u toku su radovi i na drugim vrlo značajnim projektima na vodovodnoj infrastrukturi. Predstavnici opštine su na sastanku sa firmom Prokon i stručnjacima iz oblasti vodosnabdijevanja ugovorili izradu projektne dokumentacije za zamjenu azbestno-cementnih cijevi od izvorišta Jugoštica do bazena na Bogiševcu dužine 7,5 km. Mi imamo ovdje predstavnike Evropske unije koji će da finansiraju projekat, odnosno izradu projektne dokumentacije za zamjenu cjevovoda azbestno-cementnog dužine 7,5 km od izvora Jugoštice do Bogiševca, posebno sa osvrtom jednog dijela naselja oko hrama na Gukama. Ušli smo zajednički u proceduru, opština Pljevlja će naravno dati sve potrebne parametre. Nama je mnogo bitno da se završi do 21. novembra ovaj projekat kako bi mogli sa gotovim revidovanim projektom da konkurišemo kod evropskih fondova, da dobijemo novac i za samu izradu. Ja se nadam da što se tiče kad dođe vrijeme i same izrade projekta da će to raditi naše preduzeće Vodovod. Prema riječima Vraneša, trenutno su u fazi realizacije i drugi značajni projekti na vodovodnoj infrastrukturi. Pored ovog projekta, znači mi trenutno radimo, odnosno država je finansijer, fabrike za preradu pitke vode na Plješi, također izvode se radovi na zamjeni cjevovoda od centra grada do Plješi i ostale su nam ove dvije trase da zamijenimo azbestno-cementne cijevi, znači od izvorišta Mandojevac, Bezarska Vrela do Plješi i Jugoštica Bogiševac. Nakon sastanka organizovan je obilazak vodoizvorišta Jugoštica i postrojenja za preradu pitke vode Bogiševac, gdje su prisutni stručnjaci, predstavnici firme Prokon dobili uvid u trenutno stanje infrastrukture i utvrdili ključne korake za unapređenje vodovodnog sistema. Po nalogu Sekretarijata za komunalno stambene poslove, saobraćaj i vode opštine Pljevlja, lokalno preduzeće Deo Vodovod, izvršilo je neophodne radove i opet je stavljena u funkciju Vukova česma, koja je nebrigom i nemarom više decenija bila van upotrebe. Spomen česma posvećena narodnom heroju Vuku Kneževiću podignuta je 1. decembra 1951. godine. Kasnije, nakon 32 godine, izvršena je rekonstrukcija ovog spomen obilježja i na istom mjestu podignuta je novo spomen česma. Česma je bila u upotrebi svega nekoliko godina i nakon toga, pa sve do danas, nije bila u funkciji. Konačno, odgovornim odnosom opštine Pljevlja i Deo Vodovod, još jedna javna česma u našem gradu osposobljena je za upotrebu gdje će građani u ljetnjem periodu usled visokih temperatura moći da potraže osvježenje, saopštili su iz opštine Pljevlja. Vlada je na danas održanoj 37. sjednici donijela rješenje o određivanju Svetlane Drobnjak za vršiteljku dužnosti generalne direktorice Direktorata za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje u Ministarstvu prosvete, nauke i inovacija. Reprezentativni sindikati koji predstavljaju sve zaposlene upravi za gazdovanje šumama i lovištima po dogovoru uputili su ministru poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimiru Jokoviću prošla sedmice predlog sporazuma o novom zakonu o šumama na potpisivanje. Predloženi sporazum sadrži tri ključne tačke. Prva tačka podrazumijeva da uprava za gazdovanje šumama i lovištima, čije će sjedište ostati u Pljevljima, zadržava svoje dosadašnje nadležnosti izuzev iskorišćavanja i eksploatacije šumama.
koje će biti u nadležnosti novoformiranog preduzeća, pri čemu broj zaposlenih u upravi neće biti manji od trenutnog broja koji je predviđen važećom sistematizacijom. Zatim, sporazum predviđa da zaposleni u upravi za gazdovanje šumama i lovištima neće biti u obavezi da radni odnos nastave u novoformiranom preduzeću, osim ako to ne bude njihova slobodna volja. Dok treća tačka sporazuma podrazumijeva da će se novoformirano preduzeće baviti isključivo iskorišćavanjem i eksploatacijom šuma, dok uprava zadržava sve ostale nadležnosti u skladu sa zakonom, navodi se u saopštenju sindikalne organizacije uprave. 7 luča osvjetlit će budući put dobitnicima ove prestižne diplome iz srednje stručne škole. Postavili su sebi cilj još na početku da ne da će biti dobri, nego najbolji. Tako su u dobrom organizacijom bili najbolji đaci, dobri drugovi i odgovorna djeca. Pored diplome luča dobili su knjigu poslanice i besjede patrijarha Varnave od škole i knjigu svitanje od opštine. Skromni, bez mnogo pompe i hvale, zaslužni učenici srednje stručne škole ponijeli su diplomu Luča kao krunu svog dosadašnjeg obrazovanja. Jelena Dajević, Stefan Vuković i Marko Potpara do sada nisu znali za drugu ocjenu osim 5. Anđela Gospić, Anica Joksović, Lidija Jolović i Dušan Živković su nosioci Luče 2, jer se negdje omakla i neka četvorka. U svakom slučaju, ovaj sedmerac je na ponos škole, roditelja i grada. Dirljivim riječima, sa puno emocija ovoj generaciji maturanata, a posebno lučonoša, govorila je Jelena Drobnjak. Biti nosilac diplome Luča nije ni malo lako. To znate najbolje vi, dragi učenici. Znate koliko vam je trebalo truda, zalaganja, spremnosti i posvećenosti. Danas ispraćamo generaciju učenika 2005. i 2006. godište. Svima vama želim da zahvalim što ste prije 4 godine odlučili da postanete dio nas i što ste odabrali baš našu školu gdje ćete provesti svoje srednjoškolske dane, sticati nova znanja, sklapati možda trajna prijateljstva. Ni direktor škole nije štedio savjete kada je u pitanju ova životna prekretnica srednjoškolaca uz poruku da znanje uvijek pobjeđuje neznanje. Da i onda kad izgleda da ste sve životne bitke izgubili, da kada se nađete u nekoj bezizlaznoj situaciji, znate da Bog podjednako na sve vas gleda i da će vam uvijek pokazati pravi put. I da neznanje, znanje nikad ne može podijeliti, kao što ni demoni ne mogu anđele podijeliti, pobijediti u Njegoševoj Luči mikrokozma. Predsjednik opštine poručio im je gdje god da odu i koja god životna iskušenja imali, da imaju na umu ko su, odakle su i gdje mogu da dođe i vrate se. Opština stvara povoljan ambijent da oni budu nosioci budućeg razvoja grada i opštine Pljevlja. Upisujte, molim vas, državne fakultete. Ovom gradu trebaju inženjeri, ovom gradu trebaju profesori, ovom gradu trebaju ljekari. Dobra organizacija uz dosta odricanja je put ka Luči, kažu Stefan i Jelena, budući inženjer i učitelj. Pa naravno, potrebno je uloženi trud i vrijeme, ali na kraju za sve to stigne nagrada. Pa moram priznati da jesam, jer ja sam sebi, da nekako kažem, postavila cilj da ću ja da dostignem tu diplomu i da ću ja u svojoj kući da imam 2 diplome i srednje iz osnovne škole. Knjigom su nagrađeni i svih 56 odličnih maturanata. Tradicionalnim koncertom učenici javne ustanove škole za osnovno muzičko obrazovanje uspješno su završili još jednu nastavnu godinu. Koncert kojim se obilježava kraj nastavne godine je tradicija škole za osnovno muzičko obrazovanje. Završni koncert je naša tradicija koju volimo i nastojat ćemo da dugo traje. Zadovoljni smo i ponosni na naše učenike koji su pokazali koliko su napredovali i da su sa zadovoljstvom završili još jednu nastavnu godinu. Ovaj završni koncert još jednom je pokazao da naš grad ima dosta talentovane mlade djece kojima grad treba da se ponosi i oni su njegovi najbolji i mogu reći ambasadori grada, našeg grada.
Na završnom koncertu predstavili su se učenici u svim klasama, klavir, harmonika, gitara i flauta i hor učenika škole. Na završnom koncertu učestvuje ukupno 27 učenika kao i hor muzičke škole koji imate prilike u pozadini da čujete i da vidite. Repertuar je raznolik, znači to su učenici od 3. do 9. razreda. Program se spremao dosta dugo, mogu reći da je to sama završnica našeg školovanja. Iz Škole za osnovno muzičko obrazovanje posebnu zahvalnost izrazili su u opštini Pljevlja sekretarijatu za kulturu, socijalna i druga pitanja na vrijednoj donaciji za kupovinu opreme i ozvučenja. Koncert je održan u prelijepom ambijentu akademskog centra gdje se škola i nalazi. Od 22. do 29. jula Pljevlja će biti centar nauke, mjesto gdje će se na potpuno nov i zanimljiv način pristupa učenju, jer će u tom periodu biti održana 5. inženjerska škola nauke u organizaciji Xana. Ove godine 30 polaznika imaće priliku da sa iskusnim afirmisanim timom iz Xana pomjeri granice svoga znanja. Konkurs za inženjersku školu nauke 5 otvoren je još 2 dana. Prijave su otvorene za srednjoškolce sa teritorije Balkana, a učešće je potpuno besplatno. Motivisani i inspirisani velikim interesovanjem sa željom da ponovo pomjerimo granice na jubilarnoj 5. inženjerskoj školi nauke, spremili smo za vas dosta noviteta i zanimljivosti, a ovo je tekst koji stoji na Instagram stranici Xana. Prijave su još uvijek u toku, a ono što je interesantno, iz godine u godinu stiže sve više prijava, znači da ste uspjeli u vašoj namjeri da okupljate mlade ljude iz zemalja regiona i da im pružite neki novi pogled na nauku. Upravo tako. Hvala vam što pratite naš rad i što smo evo i 5. put zajedno promovišemo i školu nauke i naš rad. Kao što ste rekli, evo da krenemo od prijava. Prijava je zaista mnogo. Kako sam dobio informaciju od tima koji radi evaluaciju i selekciju pristiglih prijava, ima ih dosta i pristižu ovih par dana, intenzivno pristižu prijave, budući da svi nekako ostave to da spreme na najbolji mogući način, pretpostavljam, i onda pošalju u posljednjim danima. Prijave traju još 2 dana, tako da sve one koji se nisu do sada prijavili, ja bih ih pozvao da iskoriste tu priliku, da se prijave i da budu dio 5. inženjerske škole nauke, nauče mnogo toga novog, steknu brojna prijateljstva i, kao što ste rekli, prijave pristižu sa naše govornog područja i svih gradova, čak nekih mjesta za koje nismo ni čuli, toliko udaljenih i po 4-5 stotina kilometara odavde, tako da to je na neki način i satisfakcija za nas jer pokazuje odraz kvaliteta. Prvih godina nisu baš stizale prijave iz udaljenih mjesta kao što je, ne znam, Bitola ili neka mjesta u Makedoniji, onda neka udaljena mjesta u Bosni i Hercegovini, jer pretpostavljam da i djeca nisu bila sigurna o kakvoj vrsti događaja se radi, nisu to neke poznate organizacije poput UNICEF-a ili UNDP-a ili slično da bi se djeca tako lako prijavljivala, ali vjerovatno kroz godine se pronosio dobar glas, zadovoljstvo bivših polaznika i učenika i da smo na taj način zavrijedili pažnju i povjerenje i budućih polaznika. Tako da to nas zaista mnogo raduje i nadamo se i dobrom druženju i učenju i savladavanju nekih novih znanja i vještina ove godine. Kamp će trajati od 22. jula do 29. jula, ali ono što smo na što ste nas prosto navikli jeste da kako se razvija nauka, pogled na nauku, tako se razvijate vi. Upravo tako, pogotovo ove godine mislim da smo spremili možda i najbolje i najzanimljivije teme za kojima ćemo da razgovaramo, gdje će biti relevantni ljudi iz privrede koji se bave takvim aktivnostima i naravno univerzitetski profesori koji su naši redovni gosti, predavači koji dijele nesebično to znanje sa našim srednjoškolcima i polaznicima. A ono što želim da posebno istaknem jeste otvaranje 22. jula, gdje smo ovu 5. godinu odlučili da malo i podignemo neki mini jubilej.
pa smo napravili saradnju sa astronomskim društvom u Beogradu, koji će upravo ovdje gdje stojimo, znači otvaranje će biti ispred, a u holu sportskog centra Ada će biti postavljena njihova kupola koja je 7x7 metara veličine i njihov cijeli sadržaj astronomskih eksponata koje imaju. I tu će da budu sesije za najmlađe naše sugrađane, znači nevezano one koji se samo prijave za školu, već će da bude posebno otvoren, sad evo preliminarno i da kažemo, bit će posebno otvorene prijave na našim društvenim mrežama gdje će se djeca prijavljivati za učešće, odnosno da slušaju cijelu tu proceduru u kupoli. Srpsko kulturno ljeto počelo je 20. juna akademskom tribinom Dva veka letopisa Matice Srpske. Planirano je da se završi 15. septembra. U okviru ovogodišnjeg Srpskog kulturnog ljeta bit će predstavljene i brojne knjige, odnosno sabrana djela, u izdanju Srpskog kulturnog centra Patrijarh Varnava. Naredna aktivnost planirana je za 4. jul, za kada se organizuje izložba radova Zavičajnog muzeja u Milanovcu posvećena Prvom svjetskom ratu. Srpsko kulturno ljeto počelo je u septembru 2020. godine prvom tribinom Značaj Svetog Save u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, odmah po otvaranju Srpske kuće u Pljevljima. Tradicija Srpskog kulturnog ljeta nastavlja se i ove godine 4. put za redom. Do sada su održane 42 tribine. Ove godine Srpsko kulturno ljeto pratit će tribine uz novinu predstavljanja izdavačke djelatnosti. Počinje 20. juna akademskom tribinom Dva veka letopisa Matice Srpske. Bitno je istaći da letopis izlazi neprekidno već 200 godina. Prvi dio ljeta uvijek u 20, kasnije ćemo tamo krajem avgusta i početkom septembra, bit će u 19 časova. Inače svakog četvrtka do 15. septembra u 20 časova, kasnije u 19 časova, imat ćemo tribine u Srpskoj kući. Srpsko kulturno ljeto nastavlja se 4. jula izložbom Zavičajnog muzeja iz Milanovca. Izložba je posvećena Prvom svjetskom ratu. 11. jula ćemo imati promociju zbirke pjesama Vitomira Srbljanovića, Kraške noći, koja je juče izašla iz štampe, juče u Pljevlja stigla, preključe je završeno sa štampom, a juče je stigla u Pljevlja, tako da ćemo imati priliku da 11. jula razgovaramo i na ovu temu, uoči Petrovdana. Ovo je novi poduhvat Srpskog kulturnog centra Patrijarh Varnava i Umjetničke galerije Vitomir Srbljanović zajedno. Smo izdavači i moram reći da je tokom prošle godine porodica Srbljanović ponudila ovaj rukopis za štampu. Ovaj rukopis je nagrađen 1981. godine književnom nagradom Blažo Šćepanović. Međutim, Vitomir Srbljanović je preminuo 84. godine, rukopis je ostao, nije štampan i mi smo se krenuli u taj projekat početkom godine, sređivanje. Posebno se zahvaljujem urednici, gospođi Mariji Knežić, našoj bibliotekarki ovdje u biblioteci Stevan Samarđić. Jednostavno, ona je uložila veliki trud i rad da bi mogli da štampamo ovu zbirku. Potom Aleksandru Ostojiću, koji je uradio likovno-grafičko opremanje. U toku naredne sedmice iz štampe će izaći zbornik radova 120 godina Srpske gimnazije u Pljevljima. Zatim knjiga u izdanju Srpskog kulturnog centra Patrijarh Varnava posvećena 100 godina obnove crkve u Srečanju, Bukovica, posvećena uspenju Presvete Bogorodice. Ovo je ujedno i prva crkva obnovljena posle ujedinjenja i oslobođenja 1904. godine. Vrlo brzo, kako objašnjava Jelovac, može se očekivati i knjiga Sabrana djela Milisava Lekovića. Imaćemo i ove godine tradicionalno oca Rafaela, koji će održati jedno predavanje. Imat ćemo našeg Slavenka Terzića, imat ćemo još bitnih gosti, ajde ih sad ne najavljam jer moguće da će doći do pomjeranja termina, ali jednostavno ispoštovat ćemo ono što smo zacrtali. Napravili smo plan, program za čitavu manifestaciju. Srpsko kulturno ljeto planirano je da se završi na Dan srpskog jedinstva i srpske zastave, odnosno 15. septembra.
Mreža kinoprikazivača Crne Gore od 18. juna do 4. jula organizuje svoju prvu aktivnost, reviju dokumentarnog filma koja se realizuje u saradnji sa Underhill Festom. Revije dokumentarnog filma u Pljevljima počeće u ponedeljak 24. juna i trajaće dva dana. Karte za projekciju su 3 eura. U gradovima širom Crne Gore, u kojima je Filmski centar Crne Gore završio proces digitalizacije, Nikšiću, Danilovgradu, Herceg Novom, Tivtu, Pljevljima, Beranama, Kotoru, Mojkovcu i Bijelom polju, bit će prikazano 5 filmova crnogorskih i regionalnih autora. Revija dokumentarnog filma u Pljevljima počeće u ponedeljak 24. juna i trajeće 2 dana. U okviru revije bit će organizovane projekcije ostvarenja Porodica na određeno vrijeme reditelja Sejada Šabotića, Doline Miljana Vučelića, Procenti života Vladimira Perovića, Dezerteri Damira Markovine i U grupa Trenutak sna Darka Lungulova. Revija dokumentarnog filma prema riječima predsjednice mreže kinoprikazivača Crne Gore Ane Lazarević prva je aktivnost novoosnovane organizacije, a nada se da će kvalitetan program koji se organizuje u saradnji sa Underhill Festom naći svoj put i do publike. Mreža kinoprikazivača Crne Gore osnovana je krajem aprila u Mojkovcu, a ciljevi mreže su povezivanje članova mreže prvi put u istoriji crnogorske kinematografije, razmjena iskustava, primjera dobre prakse, razmatranje zajedničkih problema, donošenje odluka koje će osnažiti kako samu mrežu, tako i njen uticaj u zemlji i regionu. Osnivači mreže kinoprikazivača Crne Gore su Filmski centar Crne Gore i Centar za kulturu Nenad Rakočević iz Mojkovca. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i vruće, ponegdje u slabu i umjerenu, uglavnom visoku oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 14 do 26 stepeni, a najviša dnevna od 30 do 40 stepeni. Za kraj hronike još jednom vijesti koje su obilježile dan. Opština Pljevlja u saradnji sa firmom Prokon ugovorila izradu projektne dokumentacije za izmjenu azbestnih cijevi od izvorišta Jugoštica do bazena Bogiševac. Dodijeljene diplome Luča u srednjoj stručnoj školi. Završni koncert učenika javne ustanove škole za osnovno muzičko obrazovanje. Uskoro inženjerska škola nauke je peta u organizaciji KSANA. Za 3 godine u okviru Srpskog kulturnog ljeta održane 42 tribine. Revija dokumentarnog filma u Pljevljima. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i vruće. Večeras u 20 časova u emisiji Aktuelno gosti su članovi komisije koja je ispitivala validnost diploma zaposlenih u lokalnoj administraciji i lokalnim preduzećima. Učestvuju Vujo Grbović, Saša Ječmenica i Milomir Drobnjak. Poštovani gledalaci, bilo bi to sve u ovom izdanju Pljevljske hronike. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.